Civilne žrtve rata u Doboju i dalje čekaju pravdu. Za ubistva djece i nedužnih civila decenijama nakon rata niko nije odgovarao. Za dosije govore oni koji su preživjeli napade takozvane armije BiH. Pozivaju tužilaštvo BiH da što prije podigne optužnicu jer se, kako kažu, dobro zna ko su počinioci. Detalje ima Nataša Milojević. Pravda je prespora, a čini se i kao nedostižna za 64 stradala civila u Doboju, među njima i 14 djece, čiju su igru prekinule granate. Umjesto smijeha, igralištima su odzvanjali tuga i jauk. Nevino stradali u odbrambeno-otadžbinskom ratu, za neke su bili legitiman vojni cilj. Tuga je još glasnija godinama nakon što su pale prve granate, jer pravda i kazna za počinioce nikada nije ugledala svjetlost dana. Taj mrak u danu dobro pamti i Gordana Damjanović, jedna od 220 ranjenih civila u Doboju. 23. septembra 1994. godine grad Doboj je bio bombardovan od samog jutra pa do nekih kasnih sati. Međutim, oko 15 časova kad sam ja krenula s posla, bilo je nekako zatišje i bila sam sigurna da je to kraj granatiranja. Krenula sam kući, naravno moram doći kući s posla. Krenula sam kući u ovom dijelu grada, konkretno ovdje u ovom parku na drvetu granata eksplodirala i od gelera sam zadobila teže povrede na svom tijelu. Nisam znala u tom momentu, sam osjetila samo kao nisam osjetila bol, kao da su me kamenčići neki udarili, tako sam osjetila. U tom trenutku sam se osjećala. Ljudi koji su ovdje bili, vojnici, došli su, odvezli su me u bolnicu. Bila sam pri svijesti tad, međutim, poslije sam u bolnici izgubila svijest. Tako dalje sam hospitalizovana. U bolnici sam ležala mjesec dana. Geler jedan bio malo veći, tako da bila mi u pitanju noga, da li da je sjeku ili ne. Na kraju se sve dobro završilo. Tu imam i dokaze, znači nikad se nije znalo kad će početi granatiranje. Kad već sirena se oglasi, to je već kasno ili su već žrtve pale. Se nije znalo, nije bilo najave da će biti bombardovanje. Uglavnom, grad, sami grad i predgrađe, ja sam konkretno iz Lipca i Lipac se granatirao i gradi svakodnevno. Tako da nisam ja samo žrtva. Žrtve civilne su svi i naša djeca i vi koji niste ranjeni. Svi smo bili žrtve i dan danas se osjećaju posljedice ratnih dešavanja i ti strahovi. Bolnica je puna, neuropsihijatrija je puna. Tragovi rata i danas su vidljivi u gradu pod hrabrim Ozrenom. To je kraj koji je u odbrani Republike Srpske dao ono najvrijednije. Ono što se okom vidi na zgradama, samo je jedan od podsjetnika na nedjela takozvane armije BiH. Ono što očima ne može da se vidi, rane su na dušama onih koji su izgubili svoje najmilije. I oni koji su preživjeli, isti pečat nose i danas. Za zločine nad civilima u Doboju nikada nije podignuta optužnica u tužilaštvu BiH. Pa i ovaj slučaj Doboja kao i mnoga druga mjesta, odnosno stratišta na kojim su stradali srpski civili i vojnici, ali ovdje u ovom slučaju su mahom u pitanju civili, nije ništa novo. Dakle, ovo je već neka ustaljena praksa da za srpske civile postoje neka druga pravila i neka druga procedura, odnosno praksa. Tako da nas ne iznenađuje što, nažalost, do dan danas nisu podignute optužnice za zločine počinjene nad srpskim civilima. U ovom slučaju, dakle, govorim o Doboju gdje je bilo neselektivno granatiranja i gdje se zaista u periodu od 1992. pa do trenutka do kojeg su snage takozvane armije BiH bile u okolini ovoga grada desili zločini, ali ovo je nešto na što mi kao članovi porodica naravno moramo ukazati i prozvati sve one koji bi trebalo da se odazovu i da u krajnjem slučaju samo rade svoj posao. Ovdje prije svega mislim na tužilaštvo Bosne
Bosni i Hercegovine na glavnog tužioca koji zaista treba da preuzme stvar, ako možemo slobodno reći, da uzme stvari u svoje ruke i da se za zločine koji su učinjeni i nad ovim civilima, a govorimo i o djetetu od 3 godine, konačno izvrši potrebna procedura i da se i pored sve dokumentacije i svega onog što postoji u ovom slučaju konačno podigne optužnica. Naravno, svi oni koji su učinili zločine neka ne misle da će biti amnestirani, jer pravda jeste spora, ali u nekom slučaju se dešava i nakon nekoliko desetina godina da svi oni koji su počinili zločin odgovaraju. Sigurna sam da ne spavaju mirno i sigurna sam da će negdje nekada doći na red i odgovor na sve ono što se dešavalo ratnih godina ovdje na prostoru Bosne i Hercegovine. Prije svega govorimo o srpskim žrtvama, zato što su svi oni koji su učinili zločine ostali amnestirani ili im se nakon nekog vremena kada se podignu optužnice svi ti slučajevi prolongiraju. Za stradanje civila u Doboju postoje dokazi, postoje fotografije, svjedočenja. Podatke su sakupili u Republičkom centru za istraživanje rata i ratnih zločina. Ništa od toga nije bilo dovoljno Haškom tribunalu koji je sve prebacio na tužilaštvo BiH. Izgleda da dokazi ni tamo ne znače ništa. Prema podacima Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica na području Doboja, tokom obrambeno otadžbinskog rata, znači u periodu od 1992. do 1995. godine, smrtno je stradalo 64 lica od posljedica granatiranja. Naravno, radi se o neprijateljskim granatama, odnosno granatama koje su ispaljene sa teritorije pod kontrolom takozvane armije Bosne i Hercegovine. Ono što je specifično jeste i to da je od ovih 64 smrtno stradala civilna lica, čak njih 14 bilo maloljetnih, odnosno radi se o djeci. Također, prema dosad raspoloživim podacima, a sve ovo što govorim naravno je minimalan broj, najmanji broj, bilo je preko 220 ranjenih lica, također od posljedica granatiranja sa neprijateljskih položaja. Nažalost, i ovo je jedan od mnogih predmeta zločina nad Srbima koji nisu dobili bilo kakav sudski epilog. Kao što sam i bezbroj puta ponovio, sve je počelo uopšte sa Haškim tribunalom koji nije na adekvatan način procesuirao zločine koji su se dešavali na Srbima. Istu praksu samo su preuzeli tužilaštvo i sud Bosne i Hercegovine. Nažalost, kao što rekoh, ovo nije jedini primjer. Na desetine su primjera gdje su Srbi žrtve i gdje uopšte predmet nije došao još uopšte u fazu podizanja optužnice, a kamoli donošenja bilo kakve presude. Nažalost, kao što imamo informacije, ovaj predmet stoji u tužilaštvu Bosne i Hercegovine još od 2012. godine i bilo bi opravdano postaviti pitanje tužilaštvu zbog čega se čeka ovoliko na podizanje ove optužnice. Prema posljednjim informacijama koje smo imali priliku čuti iz tužilaštva prije neke 2 godine, informacija je da se ovaj predmet nalazi u fazi istrage. Međutim, kada govorimo da je on u fazi istrage, jednostavno ne možemo se oteti utisku da ovoliko godina nakon što je prošlo samih ovih zločina, postavlja se jedno logično pitanje, ko će uopšte odgovarati za ovaj zločin, koliko je uopšte živih više i svjedoka, a na kraju krajeva i izvršilaca. Oni koji traže pravdu prstom upiru u glavnog tužioca BiH Milanka Kajganića. Kajganić dolazi iz Doboja, pa bi, kažu iz Republičke organizacije porodica stradalih, mogao da uradi više za srpske žrtve. Ono što Haški tribunal nije prepoznao, sada vidimo da ne prepoznaje ni sud Bosne i Hercegovine, ali opet kažem, pozivamo evo glavnog tužioca Kajganića koji je igrom slučaja i sa tih prostora da se zauzme da ovaj slučaj, odnosno ovo dešavanje u Doboju dobije svoj epilog. Članovi porodica su izgubili ono što je najvrijednije. Izgubili su onoga koji je bio dio njihovog života, dio njihove porodice. Jedino što ih, da tako kažem, drži u životu, pogotovo kada su u pitanju civili, pogotovo kada su u pitanju maloljetna lica, jeste vjera u to da će oni koji su počinili te zločine jednog dana odgovarati. I naravno da je pritisak i samih članova porodice i konkretno i nas kao predstavnika njih ili organizacija koje
koji ih predstavljaju u pojedinim opštinama i na republičkom nivou, ono što je nas tjera da i mi izvršimo pritisak na pravosudne institucije, u ovom slučaju Tužilaštvo Bosne i Hercegovine koje je nadležno za ratne zločine, da se pokrenu i da konačno urade, da tako kažem, svoj dio posla, jer ponovit ću, ovdje postoje dokazi, postoji fotodokumentacija, postoji sve ono što je potrebno da bi se jedan ovakav slučaj konačno našao na sudu. Dubojlije koje su Kajganića pozvale da uradi više za svoje sugrađane, sa njim bi mogli da se vide pred sudom. Poslanik u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Sanja Vulić javno je pozvala Kajganića da podigne optužnicu za stradale civile. On je najavio tužbu za klevetu. Ja se baš radujem toj tužbi jer gospodin Kajganić, ako bar malo prava zna, a trebao bi da zna puno više od mene, mora da zna i da on mora biti saslušan po osnovu te tužbe i da obrazloži je i argumentuje sa svim dokazima. Ja sam govorila o činjenicama, a to je da nije podigao krivičnu prijavu, krivičnu optužnicu protiv onih koji su vršili zločin nad civilnim žrtvama u Doboju, znači koji su ubijali civilno stanovništvo, on apsolutno ništa po tom pitanju nije uradio, a bilo bi logično, ako ništa, bar moralno, da neko koji je sa tog područja, sa tog kraja, podigne optužnicu protiv onih koji su njegove sugrađane ubijali na pravdi Boga. Znači, on neka da argumentaciju zašto to uradio nije, ako ima valjanu argumentaciju, a mislim da nema. A to što je najavio tužbu je to što njega vrijeđa, što sam ja njega podsjetila na narodnu izreku, ako su Turčinu ruke krvave do lakata, poturici su do ramena, to nije moj problem. On mora da zna i istoriju srpsku, a i književnost, da bi razumio što sam ja željela da mu poručim. U Republičkom centru za istraživanje rata prstom upiru mnoge u tužilaštvu BiH. Srpske žrtve i u drugim slučajevima i dalje čekaju podizanje optužnice. Što se presuda za ratne zločine tiče, ili ih nema, ili nisu ni blizu onog što se očekivalo. Dešava se konstantno jedna situacija prebacivanja odgovornosti između suda i tužilaštva. Tako da ovo nije ništa novo. Jednostavno, tokom, ne bi ja svodio to samo na jedno ime, jednostavno tokom cijelog perioda postavljanja suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine ove stvari se kontinuirano dešavaju. To nije nikako čudo ako znamo da se radi o institucijama koje su nametnute od strane visokog predstavnika, koje samim time nisu ni ustavna kategorija. Nalaze se njihove prostorije gdje se nalaze, one se, kao što je opšte poznato, nalaze u prostorijama gdje su Srbi bili zatvoreni i mučeni. Jednostavno, ne možete očekivati da tu bude bilo kakva satisfakcija za srpske žrtve. I dok iz tužilaštva BiH kažu da rade na slučaju civilnih žrtava iz Doboja, u tom gradu nemaju povjerenja u one koji sjede tamo. Do sada i nisu pokazali da razumiju tugu i bol porodica, ali ni preživjelih. Nisu, kažu, pokazali ni da vjeruju u dokaze. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine se ne bavi tim pitanjem jer su to srpske žrtve i to je očigledno da njih nije u interesu da se to otkrije, da se počinioci tih ratnih zločina da se privedu pravdi. To je očigledno i to se već godinama tako radi. Sama spoznaje da su civili garantirani, to svi znaju i to je jedna činjenica koja je nepobitna. Svi su ogorčeni što samo Srbi se optužuju, samo Srbi su krivi, za sve su Srbi krivi. A Srbi su ubijani, civili su ubijani, ratni zločini su rađeni, zato postoje dokazi i ne mogu da vjeruju da nikog ne interesuju Srbi. Znači, tužilaštvo neće da radi na tom pitanju, očigledno, i godinama se to tako odvija. Ne znam, porodice ne znaju šta će sve više da kažu o tome. Imam i koleginica koje su radile u bolnici, koje su već penzionisane, a i imam i u svom, čak evo taj dan kad sam ja zbrinuta u bolnicu, ispred moje kuće u Lipcu spale dvije granate. A žrtava je bilo, mislim, vi vjerovatno imate evidenciju o svim žrtvama, ali ja poznajem, ali sad ono da ne nabrajam. Kako da kažem, nije odgovarao za mnoga dešavanja, mnoga stradanja koja se dešavala na našim prostorima, to smo svjesni svi. I za ratna i za civilna,
šta da vam kažem, ko je kriv? Ko je kriv, ko je naredio sve to? Iako je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske podnijelo više krivičnih prijava i izvještaja o počinjenom krivičnom dijelu, do sada za ove zločine niko nije odgovarao. Okružno javno tužilaštvo u Doboju je u ranijem periodu vodilo istragu po podnesenoj krivičnoj prijavi protiv ukupno 8 lica zbog krivičnog dijela ratni zločin protiv civilnog stanovništva, a u vezi sa granatiranjem Doboja u periodu ratnih dejstava od 1992. do 1995. godine.